Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo zadatak koristeći bez uov stav. Imamo neki polinom, on je deljiv sa polinomom x na kvadrat minus 4, kako na osnovu te informacije da saznamo koliko je 8a plus b. Znači imamo polinom p od x, da je jednak ax na četvrti minus x na treći plus bx plus 2. On je deljiv sa polinomom q od x. Da je jednako x na kvadrat minus 4 ovo x na kvadrat minus 4 je zapravo x na kvadrat minus 2 na kvadrat a to je razlika kvadrata dakle to može da se napiši kao x minus 2 što množi x plus 2 znači ako je polinom p od x deliv sa ovim polinomom to znači da ujedno delivi sa x minus 2 i da je sa x plus 2 i onda na osnovu bez ovog stava ako je taj polinom deliv sa x minus 2 to znači da Ovaj naš polinom p od x u tački 2 će biti jednak 0. Također i u tački minus 2 će biti jednak 0 jer je deljiv sa x plus 2. Ajmo prvo da vidimo za ovu tačku p od 2. Znači p od 2 je jednako svuda gde vidimo x ovde. Umesto tog x ubacujemo 2, znači bit će a puta 2 na četvrti minus 2. 2 na treći plus b puta 2 plus 2, to treba da bude jednako nuli. 2 na četvrti je 16, dakle imat ćemo 16a, minus 2 na treći je 8, plus 2b i plus 2 da je jednako nuli. Odnosno imamo 16a plus 2b, ovdje imamo minus 8 plus 2, to je minus 6 da je jednako nuli odnosno 16a plus 2b će biti jednako 6, znači ovo minus 6 smo prebacili sa desne strane, sad možemo podeliti u celu jednačinu sa 2 i dobijemo da je 8a plus b jednako 3. Na ovaj način smo zapravo dobili ono što se tražilo u zadatku, pošto u zadatku se tražilo koliko je 8a plus b, dobili smo da je 3, dakle zaokružujemo odgovor d. To je to što stiže ove lekcije. Vidimo se u narednoj lekciji. Pozdrav i sve najbolje.